Vraćanje opozicije u skupštinske klupe prije objave vlade da želi da se dogovori oko ponavljenih izbora bilo bi protiv ciljeva demokratske obnove i reformi u Crnoj Gori, ocijenio je predsjednik socijaldemokratske partije Ranko Krivokapić. Poslanik Aleksandar Damjanović poručuje rukovodstvu SMP-a da njegov mandat koji su zatražili da vrati partiji ne pripada SMP-u, već koaliciji ključ, odnosno biračima te koalicije koja je učestvovala na prošlogodišnjim izborima. Damjanović je kazao da je absurdno da glavni odbor SMP-a odlučuje o njegovom statusu u partiji jer je on još prije mjesec podnio ostavku na jedinu partijsku funkciju koju je imao u tom stranočkom organu. Podpredsjednik vlade Srbije Nebojša Stefanović poručio je da Ramoš Haradinaj može da vidi Niš samo iz Niškog okružnog zatvora i to iznutra. To je jedino što može od Niša da vidi, izdržavajući dugogodišnju kaznu zbog zločina nad srpskim narodom, rekao je Stefanović povodom izjeve Haradinaja da će trećinu Srbije, ako iz Ustava ne izbriša Kosovo, uvrstiti kao kosovsku teritoriju Kosovski Ustav počeoši od Niša. Na Kosovo i Metohiji je počela predizborna kampanja i vjerujem da će se albanski političari utrkivati u ratobornosti, kaže direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Srbija nikome ne prijeti, niti se plaši prijetnji bjegunaca od pravde, ističe se u saopštenju direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Povodom izjave Ramuša Haradine je da će ako ne postane premijera, Srbija ne izbriše Kosovo iz tog ustava, on trećinu teritorije Srbije prisvojiti Kosovu. Evropski komesar za proširenje i susedsku politiku Johannes Hahn ističe da je Srbija potrebna Evropskoj uniji kao vodeća snaga u regionu i podvukao da je pod rukovodstvom premijera Aleksandra Vučića Srbija ostvarila dobar napredak ka svom strateškom cilju članstvu. Predsjednik sa obranja Makedonije Taljat Džoferi izrazio je nadu da će predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov povjeriti mandat za sastav nove vlade lideru Socialdemokratskog saveza Makedonije Zoranu Zajevu, ali i dodao da vlada može biti izabrana i bez toga na predlog parlamentarne većine i da je spreman i na tu varijantu. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je u telefonskom razgovoru sa novoizabranim južnokorejskim predsjednikom Mu Jeinom da je spreman da odigra konstruktivnu ulogu u rješavanju nuklearne prijetnje Sjeverne Koreje, saopštio je kabinet predsjednika Južne Koreje. Dvojica državnika pozvali su jedan drugog u službene posjete, navodi se u saopštenju. Najbolji srpski teniser Novak Đoković plasirao se u polufinali turnira u Madridu bez borbe pošto je japanac Kejni Šikori zbog povrede predao meč. Vrijeme u Crnoj Gori malo da oblačno sa sunčanim intervalima, ali ponegdje uz jači razvoj oblačnosti i ima uslova za kratkotrenu slabu kišu, pljusak i grmljavinu. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, najviša dnevna od 18 do 27 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i toplo, a moguća je prolazna kiša ili grmljavina. Jutarnja temperatura vazduha oko 16, najviša dnevna do 27 stepeni.